U Raški je danas u kasarni Stefa Nemanja obilježen 24. mart, dan sjećanja na stradale u NATO agresiji prije 18 godina. Obilježavanju ovog datuma prisustvovao je načelnik generalštaba general Ljubiša Diković, delegacija opštine Raška, članovi porodice i prijatelji poginulih, kao i brojna udruženja i organizacije. Prošlo je 18 godina od NATO agresije na Srbiju i Crnu Goru. Svake godine u kasarni Stefa Nemanja u Raški obeležava se 24. mart u znak sećanja na poginule. Na spomen obeležje herojima 37. motorizovane brigade, danas je vence položila delegacija Vojske Srbije na čelu sa načelnikom generalštaba generalom Ljubišom Dikovićem, komandantom 2. brigade kopnene vojske pukovnikom Željkom Kuzmanovićem i komandantom 21. pešadijskog bataljona potpukovnikom Nikolom Grkovićem. Vence su položili i predstavnici opštine Raška, MUP-a i drugih organizacija i udruženja, kao i članovi porodice i prijatelji poginulih. Obraćajući se prisutnima, general Diković je podsjetio na teške dane agresije. Uz upotrebu krstarećih raketa, aviobombi, ogromne razorne moći i angažovanja velikog broja aviona i brodova, snage NATO alijanse žele su da ostvare brzu pobedu i nametanje svojih političkih ciljeva. Suprotno svim konvencijama međunarodnog ratnog i humanitarnog prava, u svojim udarima upotrebljavali su i grafitne bombe, municiju sa osiromašenim uranijumom i kasetnu municiju. Međutim, agresor je naišao na nešto što nije očekivao, na zemlju hrabrih i ponosnih ljudi, na vojsku dostojne slavne vojničke istorije, na herojski otpor inspirisan željom za slobodom. Iz redova 37. motorizovane brigade živote je položilo 60 heroja. Brigada je odlikovana ordenom Narodnog heroja.